Vlada nije prihvatila zaključak odbora Narodne skupštine za bezbjednost kojim je taj odbor tražio da vlada, odnosno Ministarstvo unutrašnjih poslova, odustanu od projekta nabavke i instaliranja 100 radara kroz javno-privatno partnerstvo. Odbor nije tražio da se odustane od projekta, već da se finansira sredstvima Republike Srpske i tako izbjegne podjela dobiti od naplate kazni sa privatnikom u narednih 10 godina. Naše stanovište da ovaj projekat se može realizati na jedan ili na drugi način. Ono što je problem, ako ga realizujete na jedan način, kroz direktno finansiranje, da vam u jednom trenutku treba značajan iznos finansijskih sredstava i imate ogromne troškove održavanja, trebate nove ljude koji će brinuti u cijelom sistemu održavanja, ovako bi taj cijeli teret bio na privatnom investitoru i u narednim, mislim da ne znam koliko godina to definisano, poslije toga taj bi sistem i tako u cijelosti pripao Ministarstvu unutrašnje poslove, pa samim tim i prihod od tih radara. Odbor je zaključak o odbacivanju javno-privatnog partnerstva usvojio 11. decembra, a na sjednici odbora bio je prisutan i ministar unutrašnjih poslova. Izvori BN televizije uvjeravaju kako je za dobijanje ovog posla zainteresovano nekoliko strana, svaka vrlo moćna i uticajna, i da se zbog toga odugovlači sa odabirom partnera. Zanimljivo je da je konkurs raspisan početkom juna, a zatvoren 17. jula prošle godine, da se i pored toga još ne zna ko je pobjedio na konkursu i ko će postati partner MUP-a u poslu vrijednom 9,3 miliona maraka. Ministarstvo unutrašnjih poslova namjerava, ukoliko i kada bude odabran privatni partner, da Republiku Srpsku pokrije sa 100 fiksnih i prenosivih radara, što treba da poboljša bezbjednost u saobraćaju.